Na Svjetski dan poezije 21. marta Internacionalna kulturna asocijacija organizovala je književno-takmičarsko veče za djecu i mlade književne stvaraoce od 10 do 18 godina. Prvo takmičarsko veče treće sezone održano je u Pljevajskom centru za kulturu uz učešće velikog broja mladih talenata. Raduje me što smo po treći put za 3 godine u Pljevljima. Raduje me odziv ove sjajne djece. Djeco, ja ne znam da li ste vi svjesni, da li možete vi iz vaše perspektive zaključiti ono što ja zaključujem samom pojavom tu i samim pogledom na sve vas, koliko ste vi bogatstvo ovoga grada. Ali ono što je najvažnije od svega, vi večeras meni dajete jednu drugu sliku. Sliku novih Pljevalja i novog odnosa prema kulturi u Pljevljima. I zaista su svojim recitacijama dali novu kulturnu sliku Pljevalja. U kategoriji od 10 do 13 godina prvo mjesto osvojila je Neda Šljivić, dok je u kategoriji od 14 do 18 godina prvo mjesto pripalo Anđeli Veljančić. Drugoplasirani i trećeplasirani na ovom takmičenju dobili su medalje, a svi učesnici zahvalnice. Iz Internacionalne kulturne asocijacije navode da će pomoći svakom književnom stvaraocu u afirmaciji talenta. Jeste da će Internacionalna kulturna asocijacija, kao što vam može potvrditi i Tanja Laketić i Marijana Kljajević, svi oni koji su tu već nekoliko godina u ovoj našoj priči, jeste da ćemo vam pomoći shodno našim mogućnostima, svima vama koji budete željeli da se aktivnije bavite ovim intelektualnim stvaralaštvom. Književno takmičarsko veče upriličili su afirmisani pjesnici iz Pljevalja i članovi asocijacije uz muzičku pratnju Ane Sokić. Nakon takmičenja u Pljeljima, IKA će nastaviti književno takmičarski karavan u svim gradovima Crne Gore.